ne citiraju zbog gluposti. Gost dnevnika, gospodin Mujo Hadžimerović, predsjednik Kluba Bošnjaka u Vijeću naroda Republike Srpske. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče vama i našim gledalcima. Rekli smo već u dnevniku da ste danas zatražili zaštitu vitalnog nacionalnog interesa zbog odluke Narodne skupštine o vojnoj neutralnosti. Šta to, gospodine Hadžimeroviću, konkretno znači? Pa, jednostavno, vitalni nacionalni interes Bošnjaka jeste kretanje Bosne ka Evropskoj uniji i NATO savezu. Dakle, neprihvatljivo je za Bošnjake da, onako kako su u rezoluciji naveli, da će vršiti koordinaciju sa Srbijom u budućem statusu, a biti vojno neutralan. Za nas je to zaista neprihvatljivo i imamo loše iskustva sa takvom koordinacijom. I u svakom slučaju mi smo pokrenuli danas odluku o povredi vitalnog nacionalnog interesa Bošnjaka. Govori se o vojnoj neutralnosti, a zapravo imamo snage NATO saveza u Bosni i Hercegovini. Još jedna činjenica, dakle, i glupost kad je u pitanju rezolucija. Dakle, ona je manjkava u tom dijelu. Ako već je pokrećeš, onda mora biti detaljna. Između ostalog, vojne snage NATO-a su prisutne tu. Dakle, da li imate hrabrosti, smjelosti da tako nešto sada osporavate ili imate li mehanizme da to riješite? Ali zaboravljajući za sve ono što su ranije prihvatili od Radmanovića i naravno zna se da je to po Ustavu Bosne i Hercegovine nadležnost vođenja vanjske politike Bosne i Hercegovine u nadležnosti je predsjedništva, ministarstva vanjskih poslova i naravno prije svega ministarstva odbrane koja je već po odmakloj fazi kad je u pitanju taj put. Da. Ukazali ste i na važnost da klub Hrvata podrži veto Bošnjaka. Zbog čega je to važno? I imate li neke povratne informacije, saznanja, da li ćete tu podršku dobiti? Kakvo je njihovo raspoloženje? Naravno, mi sljedeća faza klub kad pokrene odluku o povredi vitalnog nacionalnog interesa, mi idemo na Vijeće naroda gdje ćemo pokušati da ubijedimo, dakle, klub Hrvata, klub Srba i klub ostalih da podrže nas u ovoj odluci. Vidjet ćemo, dakle, s obzirom na zvaničnu politiku HDZ-a i NATO puta podržavanju Bosne i Hercegovine ka NATO članici, da bude članica, očekujemo jednostavno da nas u tome klub Hrvata i podrži. Do sad u mnogim slučajevima nisu, ali evo još jedan test za njih da vidimo hoće li nas podržati u ovoj odluci. Ako ne bude dogovora o zajedničkim tijelima Skupštine i Vijeća, najavili ste apelaciju Ustavnom sudu Republike Srpske. Ukoliko do toga dođe, kakva su vam očekivanja? Ja bih evo malo, znači mi ćemo pokušati na Vijeću naroda da to ubijedimo ove druge klubove. Ukoliko to ne uspijemo, ići ćemo ili na zajedničku komisiju ili vidjet ćemo kakav je rezultat. Imamo put ka zajedničkoj komisiji da usaglasimo sa Narodnom skupštinom. Ako nas podrže, ako ne, dakle to je završeno na Ustavnom sudu Republike Srpske. Objavljivanjem ove rezolucije u službenom glasniku stičemo uslove da idemo prema Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine, u što smo ubjeđeni da će Ustavni sud podržati našu apelaciju i jednostavno ovo staviti van snage jer zaista zadire u nadležnosti države Bosne i Hercegovine. Mislite da problem neće biti riješen prije Ustavnog suda Bosne i Hercegovine? Pa ja sam prema praksi ovoj dosadašnjoj, zaista loše nam je iskustvo, jer evo i sada ću ponoviti da je Ustavni sud Republike Srpske, ako već radi po neustavnom poslovniku, i to smo izjavljivali i ranije, da je Ustavni sud produžena ruka zvanične politike Banja Luke. Koliko je zapravo odluka o neutralnosti opasna? Evo, malo pre ste to također istakli, jer se radi isključivo o državnoj nadležnosti. Šta se možda na ovaj način pokušava provući? Pa jednostavno, ova politika je, bježeći od one stvarnih problema, dakle, ekonomije i onog što se zaista na terenu dešava, bježeći od toga jednostavno zamajava nas praktično sve i skreće pažnju sa onih bitnijih stvari, životnijih stvari, dakle, na neke gluposti. Kako drugačije objasniti ove rezolucije i sve ovo do sada što je bilo, da se iscrpljujemo
na nečemu što zaista nema ni pravnog, nikakvog osnova da se bavimo time. Mislite da je kupovina vremena u pitanju za nešto? Pa vidite, ako uzmemo sada referendume ove koji su bili od 9. januara, od suda i tužilaštva, stalni napada na te institucije državne, zaista evo i jednostavno i ova rezolucija je praktično u tom pravcu. Podržava sve ovo do sada što je bilo. Opozicija, ono što je interesantno, nije prisustvovala sjednici kada je neutralnost izglasana, kada se o njoj glasalo, ali jeste kada je se utvrđivao dnevni red, ukoliko se ne varam, i nisu glasali da se ta tačka skine sa dnevnog reda. Ima li razlike između aktuelne vlasti i opozicije kada se govori o nekim pitanjima, evo, između ostalog i ovoj vojnoj neutralnosti? Ja mi nisam osjetio kada je u pitanju rad kroz zajedničke komisije, nailazili smo na zajedničke stavove kad smo mi u pitanju. Vrlo brzo se slože u onome da nam uzmu naše ustavna prava, ali vjerujte sada, vjerovatno, evo, izbori su i pokušavaju. Mislim da su malo mudri kad je u pitanju ova rezolucija bila. Nisu se baš toliko eksponirali koliko aktuelna vlast. Kako gledate na posljednja dešavanja, animozitete, sukobe, zviždanje, pištanje u Narodnoj skupštini, dakle, na sva ova dešavanja protekle dvije sedmice Narodne skupštine Republike Srpske i generalno odnose između SNSD-a i opozicije? Dakle, svi govore o sebi, pa između ostalog i Narodna skupština. Mi svoje mišljenje imamo od ranije i sve one probleme, pokušaje koje smo mi pokušavali, u stvari neke deklaracije da pokrenemo. Dakle, nemamo tog ustavnog kapaciteta, ne možemo to da uradimo, ignorišu u svakom pogledu, pogotovo u zadnje vrijeme, zaista su nesnošljivi kada su u pitanju, kažem, Bošnjaci i ostali. Gospodine Hadžimirović, hvala lijepo što ste izdvojili vrijeme. Jelko Znevnika. Hvala i vama. Hvala lijepo.